Policijski službenici su u subotu oko 14 časova uhapsili IS, rođenog 1988. godine iz Bora, zbog postojanja osnova sumnje da je ubio LS, rođenog 1964. godine, takođe iz Bora, i odredili mu zadržavanje do 48 sati. Sumnja se da je IS u subotu ujutru oko 5 časova i 50 minuta u selu Lozan sa više hitaca iz vatrenog oružja ubio LS. Uviđaj na licu mesta obavili su dežurni javni tužilac i uviđajna ekipa policijske uprave u Nišu. Po isteku mere zadržavanja osumnjičeni će sa krivičnom prijavom biti sproveden u nadležno tužilaštvo.